Nakon što je takmičarka elite Miljana Kulić diskvalifikovana, mi saznajemo gdje se ona sada nalazi. Naime, kako otkriva izvor za naš portal, Miljana je još u jutarnjim satima stigla u Niš, te je sada okružena porodicom koja joj pruža podršku. Miljana je stigla u Niš još jutros, vidjeli smo je ovdje kada je došla, bila je srećna što se vidi sa porodicom koja joj mnogo nedostajala. A Marija je i nama u komšiluku pričala da bi voljela da se ona što prije vrati kući i da ovo više nije za nju, ispričao je izvor. Podsjetimo, Miljana Kulić diskvalifikovana je iz Reality Elita 7, saopštio je veliki šef u pismu koje je poslao takmičarima na adresu Bele kuće. Elito, ovim vas zvanično obaveštavamo da je Miljana Kulić diskvalifikovana i snosit će kaznu od 50.000 evra, glasilo je pismo velikog šefa. Ovo nije prvi put da Miljana bude diskvalifikovana, već je imala problematično ponašanje koje je produkcija strogo sankcionisala. Podsjećanja radi, učesnica elite Miljana Kulić odlukom velikog šefa diskvalifikovana je iz realitija zbog nasilničkog ponašanja. Ona je, naime, tokom boravka u realitiju više navrata imala sukobe s Nenadom Macanovićem bebicom, a kako se vidi na snimku koji je sada osvanuo na društvenim mrežama, Nišlijka ga je udarila šuljom u glavu.